najbolji učenici 12 srednjih škola za lične usluge iz različitih krajeva Srbije borave u Novom Pazaru, gde se održava 23. republičko takmičenje ženskih i muških frizera i 14. takmičenje manikira. Organizator takmičanja je Ekonomsko-trgovinska škola iz Novog Pazara, a pokrovitelji su grad Novi Pazar i Ministarstvo prosvete i tehnološkog razvoja. 23. republičko takmičenje frizera i 14. takmičenje manikira okupilo je oko 180 učenika 12 srednjih škola iz različitih krajeva Srbije. Pokrovitelji takmičenja su Ministarstvo prosvete i grad Novi Pazar, grad u kome je obrazovanje prioritet. Svi ti učesnici, pored samog takmičenja, imaju šansu da uviđu Novi Pazar i da vide sve ove starine. Šta je još bitno? Da Novi Pazar od prošle godine sve učesnike sa republičkih takmičenja, bilo prvo, drugo ili treće mesto, nagrađuje, tako da ćemo to da nastavimo i u buduće da radimo. Ekonomsko-trgovinska škola za ovo takmičenje priprema se već mesecima. Ove godine Ekonomsko-trgovinska škola i grad Novi Pazar su domaćini republičkog takmičenja, zapravo 23. republičkog takmičenja muških i ženskih frizera, kao i 14. republičkog takmičenja manikira. Dan takmičenja održat će se u toku dva dana, 5. i 6. aprila, s tim da će prvi dan biti planiran za takmičenje, a drugi za proglašenje pobednika. Ovom prilikom htio bih se zahvaliti svima koji su uzeli učešće u ovom takmičenju. Ono što je najvažnije, to je da su deca iz cele Srbije došla, imaju priliku da se druže, da razmene iskustva, da pokažu šta su naučili, kako su se spremili. Oni su u svojim sredinama najbolji, mislim, oni školska takmičenja na kojima su najbolji pobedili i oni su predstavnici svojih škola, svojih gradova. Ja sam sigurna da će oni pokazati sve što znaju i što umeju i što su ih naučili njihovi nastavnici. Biljana Milaković iz Malog Zvornika u ulozi modela i Miloš Jovičić iz Novog Sada u ulozi ženskog frizera kažu da im se sviđa u Novom Pazaru i naravno svako za svoj tim očekuje pobedu. Naravno, došli smo da se takmičimo, da se družimo, što je najbitnije, a očekujemo pobedu kao i svaki đak i učenik. Očekujem pobedu kao i svi, ali tu smo da se takmičimo i tako. Ovo je tvoj model, kakvu frizuru možemo očekivati kod njega? Ovdje ćemo sad raditi stepenasto šišanje, to jest paž frizuru stepenasto. Takmičenje ima cilj da probudi kreativnost, maštovitost i umetnički pristup lepoti kao idealu i težnji. Nakon takmičarskog dela planirana je i revija frizura, a drugog dana sledi i proglašenje pobednika. Umeđu vremenu, uz neizostavno druženje i zabavu, planira se i obilazak kulturno-istorijskih spomenika Novog Pazara.